Velika četiri anđela, arhanđeli, arhanđeo Mihajl, arhanđeo Rafael, arhanđeo Urijel i arhanđeo Gabriel štite svači dom. Oni štite četiri strane kuće. Zato nazovite, recite što vas muči i oni su ovdje sa svojim anđelima, pomagačima koji jako brzo mogu riješiti, znači, neke situacije koje su sada najteže i koje vam stvaraju veliki, veliki problem da biste mogli usmjeriti svoju energiju negdje dalje vezano za posao, za ljubav ili za neka svoja stvaranja, neke ideje, znači nešto za budućnost. Obitelj je temelj svega. Zato nazovite, broj telefona je na ekranu. Ja sam još večeras sa vama i da vam pružim priliku da i vi budete u društvu anđela kao što sam ja. Ja sam sa anđelima 24 sata. Stalno njihovo prisustvo u meni unosi mir, unosi radost. Svaki problem u stvari je pronašao rješenje ili još uvijek pronalazi rješenje kako ću rješavati sve ono što je iza mene. Nemojte misliti da i ja nisam imala i da nemam ograničenja i prepreka. Ne živim sama, imam obitelj, svi smo različite energije, nitko nije isti, susjedi možda drugačije misle od mene, netko od kolega, prolaznici, to su sve različite energije koje nam se sukobljavaju, nekad su nam kao prepreka koja uistinu može zablokirati dotok svega pozitivnog na svim poljima. Ali, ukoliko je obitelj jaka, onda se svi problemi mogu riješiti. Dobra